Idući tragom fudbalske riznice bosansko-hercegovačkog nogometa autora Branka Tomića ilustrujemo priču o nastanku i razvoju najpopularnije sportske igre na tlu Bosne i Hercegovine. Evo kako je počelo. Kada je u drugoj polovini 19. stoljeća fudbalska lopta sa britanskog otoka krenula ka srcu Evrope, u našim krajevima igralo se krpenjačom. Tek u maju 1903. prvi pravi kožni balun viđen je i u Mostarskoj mahali, a potom i u kasarnama Austro-Ugarske vojske i u nekoliko bosansko-hercegovačkih gradova. Vrlo brzo je i ovdje nogometna igra dobila modernije oblike, pogotovo što joj je početkom 20. stoljeća ubrzan razvoj osnivanjem sokolskih društava i kulturnih udruga, u kojima su uz ostale pokretane i fudbalske sekcije. Nosioci sportskih aktivnosti u to doba uglavnom su bili napredni studenti i radnici, pa su i klubovi koji su tada nastajali, osim nacionalnog, imali i to obilježje. Tako je 1905. u Hrvatskom kulturnom društvu Hrvoje u Mostaru počeo da egzistira Đački športski klub, čiju tradiciju danas baštini višestruki prvak Bosne i Hercegovine Hajška Zrinski, a 1908. u Sarajevu srednjoškolski sportski klub, koji po svojoj organizacionoj strukturi i zvaničnim nastupima predstavlja posebno fudbalsko blago. Tim veće i značajnije jer su mu Đaci bili inicijatori, osnivači i igrači. Među njima posebno su se isticali Feodor Lukač i Emil Najšul, koji su svoj sportski entuzijazam kasnije uspješno ugrađivali i u prosperitet Sarajevske Slavije, izvornog sljedbenika srednjoškolskog kluba. Prve značajnije rezultate ova ekipa ostvarila je u augustu 1911. trijumfom od 4-1 nad Haškom iz Zagreba, te u aprilu 1912. na gostovanju u Splitu, gdje je u dva meča sa tek formiranim Hajdukom uz poraz od 4-1 zabilježena i pobjeda od 2-1. Zanimljivo je da je ove utakmice srednjoškolski sportski klub odigrao pod imenom Osman, jer su Hajdukovci, najavljujući događaj, procijenili da je to publici privlačnije. Nije bilo nikakvog sporenja, igrao je SSK, a upisan Osman. Njegovi nastupi inspirisali su i druga društva da u okviru svojih aktivnosti pokreću fudbalske sekcije i nogometne klubove, ne samo u Sarajevu. U Bosanskom Novom 1910. osnovana je Sloboda, nešto kasnije u Banja Luci Hrvoje, pa Dečko u Derventi. Nažalost, rijetki su zapisi o ovim zbivanjima, jer su rezultati tek povremeno bilježeni, tako da se i utvrđivanje godina o formiranju klubova uglavnom oslanja na već izbledjela sjećanja. Bosna i Hercegovina je imala tu nesreću da su joj se, kada je i fudbal u pitanju, u manje od 80 godina, gotovo na isti način, tri puta ponavljala vratolomna vremena. Uvijek je u osvit takozvanih naglih promjena prvo pucalo po nacionalnim šavovima. Tako je 1913. u jeku Balkanskih ratova došlo do rascijepa i u Sarajevskom srednjoškolskom klubu, u kome su do tada svi zajedno igrali. Ali već od 1912. počelo je osipanje, jer su na fudbalskoj sceni sve zapaženije egzistirali muslimanski Đački športski klub, poznati pod imenom Sarajevski, jevrejski Makabi, poznati kao Bar Kohba, hrvatski športski klub od 20. marta 1921. Sašk, i srpski sportski klub od 1921. sportski klub Slavija. Suprotno nacionalno usmjerenim klubovima, u Sarajevu je tada djelovao samo Hajduk, kojeg su 1912. osnovali mladi radnici željezničke radionice. Tokom Prvog svjetskog rata većini klubova zabranjen je rad, pa su tek ponegdje skrpljene ekipe igrale revijalne utakmice. Nakon stvaranja Kraljevine 1918. prijelomni trenutak u razvoju fudbalske organizacije zbio se u aprilu 1919. kada je u Zagrebu održana osnivačka skupština Jugoslovenskog nogometnog saveza. U tom trenutku u registru saveza iz Bosne i Hercegovine bio je samo Dobojski športski klub. Ali već početkom augusta pridružili su mu se Krajišnik iz Banja Luke, Jugoslovenski športski klub iz Mostara, Hrvatski športski klub i Hajduk iz Sarajeva. Sve što se dalje događalo na našem prostoru bilo je uglavnom vezano za Sarajevski nogometni podsavez, koji je osnovan 22. juna 1920. i Banja Lučki nogometni podsavez, koji je nastao 12. marta 1933. godine. Istina, povremeno su se neki naši klubovi takmičili i u drugim podsavezima, Zagrebačkom, Beogradskom, Osječkom, Splitskom i Cetinskom, kao što su i ekipe iz Užica i Loznice bile pripajane Sarajevskom podsavezu.
brojno stanje stalno se mijenjalo. Jedni klubovi su nestajali, drugi se rađali, sve u direktnoj zavisnosti od političkih prilika u Kraljevini. Najviši rang takmičenja u njoj bila je Državna prva liga, u kojoj su od 1922. do 1941. iz Bosne i Hercegovine u završnom nadmetanju učestvovala samo tri kluba, Sarajevski Sašk i Slavija te Banja Lučki Krajišnik, dok su se u kvalifikacionim ciklusima pojavljivali i Sarajevski Hajduk, Banja Lučki Borac i Mostarski Velež. Najvrijedniji rezultat u tom periodu ostvarila je Slavija 1940. godine u četvrtfinalu Mitropa Kupa pobjedom od 3-0 nad čuvenim Ferencvarošom iz Budimpešte. Iz Slavije su i jedini reprezentativci Kraljevine Jugoslavije iz naših klubova, Slavko Zagorac i Milan Rajlić. Prvi je u državnom dresu odigrao 7, a drugi samo jednu utakmicu. Tokom Drugog svjetskog rata aktivnost su nastavili samo oni klubovi koji su prihvatili nova načela i obilježja. Tako je sa područja Bosne i Hercegovine od 1941. do 1945. stalni učesnik nogometnog prvenstva Nezavisne države Hrvatske, koja je 17. jula 1941. primljena za pridruženog člana FIFA, bio samo Sašk iz Sarajeva. Povremeno su mu se pridruživali Zrinski iz Mostara, Hrvoje i HBŠK iz Banja Luke, Sarajevski Đerzelez i Tomislav iz Zenice. Suprotno njima, partizani su na slobodnim teritorijama u Foči, Bihaću, Drvaru, Livnu, Glamoču, Podgrmečom i Kozarom često spontano organizovali sportska nadmetanja, koja su bila vjesnik novog doba. Tako je 4. aprila 1944. godine u Sanskom mostu, 33 dana prije obnavljanja splitskog Hajduka, formiran Podgrmeč, prvi fudbalski klub u Novoj Jugoslaviji. Neposredno poslije Drugog svjetskog rata, brigu o razvoju nogometa vodio je Fiskulturni odbor, a potom Fiskulturni savez, sve do 22. augusta 1948. kada je održana osnivačka skupština Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine. Od 1946. do 1992. odigrano je 46 državnih šampionata. U svakom od njih, osim u trećem po redu 1948-49, Bosna i Hercegovina je imala svog predstavnika. Sa 43 prvoligaške sezone Sarajevo je rekorder, ispred Mostarskog Veleža 38 sezona, Sarajevskog Željezničara 34, Tuzlanske Slobode 25 sezona, Zeničkog Čelika 17, Banja Lučkog Borca 14 i Bugojanske Iskre, koja se samo jednu godinu zadržala na elitnoj sceni. Sarajevo je dva puta bilo prvak države, 1967. i 1985. a Željezničar jednom 1972. Plavi iz Grbavice bili su i polufinalisti Kupa UEFA 1985. godine. Velež je u Kupu maršala Tita triumfovao 1981. i 1986. a Banja Lučki Borac 1988. godine. Zenički Čelik je briljirao u Srednjoevropskom kupu 1971. i 1972. Bugojanska Iskra 1985. a Banja Lučki Borac 1992. godine. Kao i druge republike, i Bosna i Hercegovina je povremeno sastavljala svoju reprezentaciju, najčešće uz praznične svetkovine ili neke druge važne događaje. Prvu međunarodnu utakmicu Bosna i Hercegovina je odigrala 12. augusta 1956. u Sarajevu sa ekipom Narodne republike Kine i pobjedila sa 6-1. Fudbalskom savezu Jugoslavije, koji je obnovljen 1948. Bosna i Hercegovina uz tri predsjednika Ratu Dugonjića, Boška Baškota i Draška Popovića dala je 7 prvoligaša, 30 drugoligaša, selektora reprezentacije Ivicu Osima, trenera svjetskih juniorskih prvaka Mirsada Fazlagića, nekoliko članova selektorskih stručnih štabova i savjeta i što je najvažnije, 78 reprezentativaca iz svojih klubova i još 38 onih koji su u Bosni i Hercegovini rođeni. Rekorder po broju nastupa je Faruk Hadžibegić, koji je 65 puta nosio državni dres. Najviše reprezentativnih pogodaka postigao je Dušan Bajević, 29 u 37 utakmica, dok su šestorica nosili i kapitensku traku Muhamed Mujić, Mirsad Fazlagić, Josip Katalinski, Dušan Bajević, Safet Sušić i Faruk Hadžibegić. Kada se u aprilu 1992. po treći put u 78 godina Bosna i Hercegovina našla u ratnom grotlu uz velike žrtve i patnju,
sve se u njoj ponovo vratilo na početak. U Sarajevu je 17. maja 1992. obnovljen Nogometni savez Bosne i Hercegovine, a u istom periodu osnovani su Fudbalski savez Republike Srpske i Nogometni savez Herceg Bosne, koji su oživljavali klubove i planirali pokretanje takmičenja, ali svako u svom omeđenom prostoru. Sve je to bilo značajno za razvoj fudbala, ali su oči FIFA i UEFA prije svega bile usmjerene na prvu ligu pod okriljem Nogometnog saveza Bosne i Hercegovine, jer se samo preko nje moglo doći do međunarodne scene. Međutim, išlo je teško, iako je savez vrlo brzo savladao dvije važne stepenice. Od 15. juna 1994. bio je pridruženi, od 31. maja 1995. privremeni, a od 11. decembra iste godine punopravni član FIFA, što je svečano ozvaničeno na 51. kongresu Svjetske fudbalske organizacije u Cirihu 4. jula 1996. godine. Bio je to svojevrstan presedan, jer je Bosna i Hercegovina jedina evropska zemlja koja je prije ulaska u UEFA postala članica FIFA. Do Evropske federacije put je bio i teži i sporiji, jer su i uslovi bili strožiji, pa je pridruženi status dobijen 15. augusta 1996. a stalo mjesto u sastavu Kontinentalne fudbalske asocijacije tek na kongresu u Dublinu 30. aprila 1998. godine. Od početka je prvi zahtjev Europe bio jedinstvena nogometna organizacija sa samo jednim predsjednikom umjesto tročlanog predsjedništva. Ali do tog cilja stiglo se tek na kraju 2012. uz ogromno angažovanje Komiteta za normalizaciju, koji je formiran nakon što je 1. aprila 2011. stupila na snagu suspenzija našeg saveza. Na skupštini, koja je održana 13. decembra 2012. usvojen je novi statut saveza, a Elvedin Begić izabran za prvog predsjednika sa 4-godišnjim mandatom, koji mu je obnovljen 4 godine kasnije. Istovremeno, umjesto Komiteta za normalizaciju, oformljen je Odbor za posredovanje i savjetovanje sa zadatkom da reaguje u slučaju eventualnih nepremostivih prepreka u rješavanju određenih problema. Ovim je završena jedna mukotrpna etapa u razvoju fudbalske organizacije Bosne i Hercegovine. 10 godina joj je trebalo da ustanovi jedinstvenu ligu, a 20 da dođe do statuta po evropskim kriterijima. Sretna je okolnost da nesloga, razmirice i afere u tom periodu nisu zaustavile razvoj fudbalske igre. Redovno su održavana entitetska prvenstva kao i kup takmičenja, a od 2002. nesmetano teče BH Telekom Premier Liga. Prvi njen pobjednik bio je Trebinski Leotar, a u narednih 16 izdanja 6 šampionskih titula osvojio je Mostarski Zrinski, po 3 Sarajevo i Željezničar, 2 put Široki Brijeg, a po jednom Banjalučki Borac i Modrića Maksima. Od 2002. u kupu su najuspješniji bili Sarajevo i Željezničar sa po 4 trofeja i Široki Brijeg sa 3 finalne pobjede. Po jednom su kup osvajali Modrića, Orašje, Zrinski, Slavija, Borac, Olimpik i Radnik. S manje ili više uspjeha razvijane su omladinske lige od kantona i općina do državnog nivoa, a sve zapaženije širio se i futsal i ženski fudbal. Na reprezentativnom planu uvijek je u žiži interesovanja bila seniorska reprezentacija Bosne i Hercegovine, koja je od debija na međunarodnoj sceni 30. novembra 1995. u Tirani, pa do posljednjeg kvalifikacionog susreta 11. juna 2019. u Torinu s Italijom, odigrala 217 utakmica i zabilježila 90 pobjeda, 48 remija i 79 poraza. Postigla je 324, a primila 287 golova. Državni dres nosilo je 309 igrača, a biralo ih je 10 selektora. Fuad Muzurović, Džemaludin Mušović, Faruk Hadžibegić, Mišo Smajlović, Blaž Slišković, Meho Kodro, Miroslav Blažević, Safet Sušić, Mehmet Baždarević i Robert Prosinečki. U kriznim situacijama s klupe su po jednom komandovali Daniel Pirić i Avdo Kalajdžić, a B selekciju najčešće je vodio Husnija Arapović. Rekorder po broju nastupa i najbolji strijelac je aktuelni kapiten Edin Džeko, koji je u 103 utakmice postigao 56 pogodaka. Najveći uspjeh sa reprezentacijom ostvario je selektor Safet Sušić, koji je 2014. odveo Zmajeve u Brazil na svjetsko prvenstvo. Nažalost, nismo prošli grupu u kojoj smo za rivale imali Argentinu, Nigeriju i Iran, jer su uz jednu pobjedu doživljena 2 minimalna poraza.
Svejedno, to je bio ogroman uspjeh jedne generacije, najveći otkako je Bosna i Hercegovina na svjetskoj sceni kao samostalna država. Od ostalih dostignuća vrijedni su pomena trijumf na Kirin kupu u Japanu 2016. Drugo mjesto na Dunhill kupu 1996. Baraž za svjetsko prvenstvo 2010. Baraž za evropsko prvenstvo 2016. Peto mjesto amaterske reprezentacije na kupu evropskih regija 2001. Tri baraža kadeta, play-off juniora željezničara u omladinskoj ligi prvaka Evrope. 16. finala kupa evropskih prvakinja SFK Sarajeva, plasman u elitni krug mlade ženske reprezentacije, te 4 baraža futsal reprezentacije. Danas je naša seniorska reprezentacija pred novim izazovom. Nakon što je u B grupi Evropske lige nacija osvojila prvo mjesto i plasirala se u elitni razred, otvorila je i kvalifikacije za Evropsko prvenstvo 2020. Plan je da se kroz jedno ili drugo takmičenje izbori plasman za naredni Euro. To je želja i cilj selektora Roberta Prosinečkog, a i saveza koji obezbjeđuje sve bolje uslove za nastupe reprezentativnih selekcija i poboljšanje opće nogometne infrastrukture u zemlji. Između brojnih uspješno realizovanih projekata, posebno mjesto pripada izgradnji trening centra u Zenici, u kojem se okupljaju i pripremaju sve reprezentativne selekcije prije nastupa na međunarodnoj sceni. Izgradnju kampa su financirale FIFA i UEFA, uz čiju pomoć je Savez 2018. kupio i adaptirao novu poslovnu zgradu, koja omogućava viši nivo funkcionalnosti i efikasnosti rada svih organa i tijela. Savez je od 1992. do 2019. godine imao 3 predsjednika, Jerka Doku, Jusufa Pušinu i Elvedina Begića, ali su predsjedničku funkciju kao članovi predsjedništva rotirajući se obavljali i Sulejman Čolaković, Milan Jelić, Iljo Dominković, Bogdan Čeko i kratko Fadil Jahić. Poslove generalnog sekretara obavljali su Savo Kosorić, Ivica Mioć, Muni Bušanović, Jasmin Baković, a danas je na toj poziciji Adnan Džemidžić. Konstitutivni elementi saveza su Nogometni savez Federacije BiH sa 10 kantonalnih županijskih saveza i Fudbalski savez Republike Srpske sa 7 područnih saveza. Stvoreni su uslovi da se uz podršku Evropske i Svjetske fudbalske organizacije gradi svjetlija budućnost bosansko-hercegovačkog nogometa s novim vizijama na temeljima bogate prošlosti. Upravo o tome govori i monografija Fudbalska riznica bosansko-hercegovačkog nogometa novinara i publiciste Branka Tomića.